Na zahtjev ribara prije dva mjeseca prošireno je ušće Port Milene kako bi čamci mogli da prolaze. Međutim, nakon prve faze sanacije porata, koje je finansiralo Ministarstvo poljoprivrede, radovi su stali. Raščišćavanjem šuta isplivali su na površinu problemi koji su postojali i ranije, ali nisu bili toliko očigledni. Cijevi iz kojih se kanalizacija izliva u porat sada su u prvom planu. Izliva se kanalizacija, znači fekalna kanalizacija objekata ovih hotela i kuća u ovom dijelu grada, inače ovog dijela Đerana. Mi smo smatrali da će se odmah nastaviti radovi, a koji bi obuhvatili, znači da se ovaj dio priključi na kolektor, svaki dio Port Milene, od Uća pa do Starog mosta, između Starog mosta i Novog mosta, i dio od Novog mosta pa do kraja zahtjeva poseban tretman. Iz udruženja ribara očekuju brzi nastavak radova, jer plan postoji, iako im iz resornog ministarstva nisu govorili o datumima. Oni podsjećaju da sada nemaju osnovne uslove za bavljanje ribarstvom. Uslovi za ribarstvo su nikakvi. Ljudi neće da investiraju ribari jer nemaju gdje veza čamac. Da ovdje bude prva luka iskrcaja, da se napravi ovdje iza nas ovaj, da se napravi jedan lukobran, da se napravi 50 vezova, da se izbjegne porat te fekalije, da se izbjegnu, da se tu jedan pozit napravi, da budu tu frižideri, da budu tu ledomati, da bude sve, da ljudi dolaze tu ribari, da mogu da iskrcaju ribu i da bude tu prva luka iskrcaja koju normalno Evropska unija traži. Ribari kažu da zbog otpadnih voda na ovom dijelu ribe gotovo i da nema, a mještani tvrde da i turista tokom ljeta ima sve manje. Ovako očekujemo godinama sezonu. Ljeti smrdi kanalizacija, naročito kad ono u predveče, kad svi dolaze iz plaže, ali mi nemamo šta to. Pitaju li turisti šta je? Pa pitaju i mi često nemamo odgovor. Ne kažete da je sumpor? Pa nekad kažemo sumpor, afrodizijak i to. Ova destinacija je bila, posle male plaže, najjača po pitanju turizma. Naši turisti koji su ovdje godinama dolazili, 20 godina, bježe se, hvataju se što je. Oni su osjetili to, nema ja potreba, oni vide i sam, vidim da i nema turista. I svi oni kažu, tu smrdi. Iz Ministarstva poljoprivrede najavljivali su ranije trajno rješavanje problema kanala Port Milena kroz investiciju od 450.000 eura koju će realizovati TIKA, a obuhvata izgradnju obalske infrastrukture, lukobrana, privezište i svih propratnih sadržaja za unapređenje ribarstva. Kada će se to konačno i dogoditi, niko ne zna.